Republika koja je ponosna, Republika i narod u njoj, ponosna na svoju slobodu. Stranici Biciklističkog saveza Republike Srpske i vaterpolo kluba Borac Banja Luka. 37. šalon čine predstavnici Moga 2019. godine reorganizaciju dotadašnjih jedinica za podršku. Na području Republike Srpske djeluju ukupno 11 jedinica žandarmerije, a u okviru žandarmerije djeluje i jedinica žandarmerije Konjica i službeni psi. Je srpski. Kluba Savez ove godine obilježava 30 godina postojanja u svom sastavu, imamo 42 kluba od Trebinja do Prijedora. Judo je najprotejniji sport u Republici Srpske. Vozila marke Toyota, a koriste ih policijski službenici SAJ-a. Iza terenskih potrebnih vozila kreću se dva vlaka. Je šalom čine predstavnici Fudbalskog saveza Republike Srpske. Fudbalski savez Republike Srpske osnovan je 1992. godine. U svečanom defileu savez predstavlja Fudbalski klub Slavije i Fudbalski klub Famas. Republike Srpske, osnovan 1992. godine. U svečanom defileu, Slavez predstavljaju omladinski